Pozdrav dragi prijatelji, evo ovim putem bih vas želio pozvati na humanitarni koncert 9. travnja na Gripama Dalmacija za našu dicu. Eto, želim da se nađemo svi skupa u što većem broju i da dovedemo kisik našoj dici u KBC Firule. Ne sumnjam da će dvorana biti puna i da ćemo svi zajedno dati jedan mali dio sebe i da ćemo uspjeti u ovom velikom projektu. Hvala lipa i vidimo se na Gripama 9. travnja.